Sazreo je još jedan gorki plod američke spoljne politike. Ministar energetike Saudijske Arabije Abdulaziz bin Salman upozorio je bez ikakvih uvijanja da će njegova zemlja i na najmanje nametanje gornje granice cene nafte odgovoriti velikim smanjenjem proizvodnje i potpunom obustavom prodaje svima koji to pokušaju. Saudijci do jeseni prošle godine nisu činili jasno neprijateljske gestove prema Vašingtonu, ograničavajući se diplomatskim upozorenjima. Ali u septembru prošle godine došlo je do međunarodnog skandala kada je London zvanično odbio da pusti princa prestolonaslednika Mohameda bin Salmana na sahranu kraljice Elizabete II. Bukvalno 2 nedelje kasnije Joseph Biden je doleteo u Rijad da direktno traži povećanje proizvodnje nafte kako bi sprečio da njena cena raste na međunarodnim tržištima i da tako smanji prihode Rusije. Saudijska Arabija je prkosno odbila da se povinuje. U Rijadu se tada dogodilo i svojevrsno ponižavanje predsjednika SAD-a. Usledili su srdačni sastanci sa ruskim ministrima spoljnih poslova i energetike. Ubrzo su Saudijci zaključili dodatne ugovore sa Kinom o isporuci kolosalnih količina nafte. Deo istog aranžmana je dogovor Rijada i Pekinga o prelasku tokom naredne 2 godine kompletne međusobne trgovine dve zemlje u kineske juane. Saudijci proizvode u prosjeku 10,4 miliona barela nafte dnevno, od toga je prošle godine 22% prodato Kini, 16% Japanu, 13% Južnoj Koreji i 11% Indiji i isto toliko drugim zemljama u Azijsko-pacifičkom regionu. Samo u decembru prošle godine Saudijska Arabija je od izvoza nafte zaradila 23 milijarde dolara, prenosi Intermagazin.